slovo došla vremena, možda i nisi zlatna. Najposjećenija tradicionalna ribarska noć u Zagvozdu, 4. kolovoza u 22 sata. Vrhunska zabava do jutra, u sjenu ulaznice pregršt pića, pivo, vino, sokovi i ukusna riba za sve vas. U ribarskoj noći nastupaju Tony Dream Band, Klape, gosti iznenađenja, vrhunski glumci i Klapa Biokovski Slavuji, voditelj programa Denis Šabić, fešta za dugo pamćenje, pokrovitelji Općina Zagvozd, Kulturna udruga glumci u Zagvozdu i Park prirode Biokovo. Organizator ribarske noći, ribarska udruga Bunje Zagvozd. Dođite 4. kolovoza u subotu na najživlju i najbolju ribarsku noć u Dalmaciji. Dođite u Zagvozd. Sponzori: Kafe bar Histrion, Kafe bar Montaneze, Kafe bar Red Carpet i Velma Zadvarje, Oros Sokoli, Ožujsko pivo, trgovački obrt Ana Zagvozd, Pekara Brnas, Pekara Babić, Diskont Pekanović i DVD Zagvozd. Budite naši gosti na tradicionalnoj ribarskoj noći u Zagvozdu. Ribicu zlatnu. Posebni sponzor večeri: Srdela D.O. Brač. Ribarski san.